Gospodine Nikoliću, kada ste napravili prvi plasmanik? 2009. godine smo počeli sa ovim poslom. Koliko je bilo tada plasmanika? Pa prvo smo krenuli sa 16 plastenika, pa smo u jesenjem zimskom periodu dodali još 26 plastenika. I danas imate ukupno? Danas površina? Ukupno 63 plastenika, tačno 2,3 hektara, plus hektar na otvorenom proizvodnju, ali isto sa kapajućim sistemima. Vi samo papriku gajite? Tako je, samo smo zato se specijalizovali i time se bavimo. Da li ste savladali taj posao za ovih 9 godina? Pa, znate kako, uči se još uvek, da kažem da ove godine najviše osjećam biljku. Tako da svakako za svaki posao treba da prođe određeni broj godina da bi se prepoznavali neki simptomi na biljkama i da se mogu lečiti ako takve potrebe ima. Vi sarađujete sa firmom Zeleni Hit? Tako je, sarađujemo od početka sa njima, imamo dobru saradnju sa profesorom Nešom Omirovićem i snabdevamo se i sa svim repromaterijalom koja ta firma nudi za ovakav tip proizvodnje i mislimo da su u tome jako uspešni i jako dobri. E sad desi ovako prodaja, kada prvo očekujete početak berbe ove godine? Pa ova godina je kasnija godina nego inače, tako da ne očekujem pre 20. maja prvu berbu. A kome inače, da li znate već kupca ili... Pa uglavnom, da, uglavnom imamo naše standardno spremljene, tako da kažem, kupce sa kojima sarađujemo iz godine u godinu. Eto, kako oni rastu, tako polako se i mi trudimo da rastemo sa njima. Isto domaće ili domaće i strani kupci? Pa ima normalno i domaćih, ima i stranih kupaca, ali moja filozofija je nekako više da pokušam ostati na domaćem tržištu prisutan za sada. Za sada. Za sada, da li mislite da ovo jednog dana još širite ili ste došli do gornje tačke? Pa mislim da nismo još uvijek došli do gornje tačke zato što ova priča ima razvojni potencijal, potrebe za određenim proširenjem, tako da svakako ćemo se širiti i u narednom periodu. Koliko vi na jednom metru kvadratnom možda naberete plodova? Pa vidite, to sad zavisi opet naravno od godine do godine, ali realno je to nekih 15 kg po metru kvadratnom. Da li ta količina donosi profit, zaradu? Pa ako se sve odradi kako treba, a to znači da pravimo u prvoj klasi što više ploda, apsolutno može donese profit i zaradu i od toga da se živi. Gospodine Nikoliću, da li se iko na vas ugleda? Ima li posetilaca, radoznalih ljudi koji žele da vide šta to se beli? Naravno, ima, međutim, u ljudima i dalje postoji doza straha i naravno svuda je tu komentar, a kome ću ja to prodati, i postoji komentar nemam državu iza sebe, neće stati neko iza mene, i to su osnovni problemi verovatno kao i kod svih ostalih ljudi. Pa da,